Visoka tehnička škola strukovnih studija u Zrenjaninu je jedina visoka škola iz Srbije koja učestvuje u projektu pod nazivom Institucionalni okvir za razvoj treće misije Univerziteta u Srbiji. Pored nje učestvuju i univerziteti u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Novom Pazaru, Kragujevcu i Univerzitet Metropolitan iz Beograda. Treća misija univerziteta podrazumeva tri dimenzije, transfer tehnologija i inovacije, kontinuirano obrazovanje i društveni angažman. Ciljevi ovog projekta su da se stvore uslovi za razvoj treće misije promenom postojećih zakona i donošenjem novih, kao i izgradnja kapaciteta visokoškolskih institucija za njenu implementaciju. Na sastanku održanom u prostorijama Visoke tehničke škole strukovnih studija prisutnima se obratio direktor ove ustanove Milorad Rančić, koji je prisutne upoznao sa radom škole i izrazio zadovoljstvo što je baš ova škola jedina u Srbiji koja učestvuje u projektu. Teme koje su bile obrađene u okviru skupa su izlagali predstavnici partnerskih institucija iz zemlje i inostranstva, Univerziteta iz Kragujevca i Univerziteta iz Barija iz Italije. Sa Univerziteta iz Kragujevca govorile su Jelena Jevtović i profesor dr. Vesna Mandić, koja je istakla da je u pitanju veoma važan nacionalni strukturni projekat u kojem učestvuje i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Ovo nije prva saradnja Univerziteta u Kragujevcu sa Visokom tehničkom školom, a koordinator Vesna Mandić izrazila je svoje očekivanja, ali i dalje planove povodom održavanja pomenutog projekta. I očekujemo od ovog projekta da će imati zaista održive rezultate. Ja bih sada istakla samo neke. Danas imamo radionicu koja govori o inovacijama. Ova visoka škola je uključena u takve inicijative od ranije, tako i prepoznata da bude jedina visoka škola koja učestvuje u ovom projektu, pored 6 univerziteta u Srbiji. I ono što imamo od najsvežijih i najaktuelnijih dešavanja na projektu je zapravo takmičenje za najbolju studentsku ideju u kojoj je uključena i ova visoka škola. Sprovodi se na nivou Srbije. Preko 350 studenata je u prethodnih mesec dana artikulisalo oko 100 poslovnih ideja i sa njima ćemo zajedno do jula meseca raditi na razvoju tih poslovnih ideja veoma detaljno i želimo da studente zaista naučimo da naprave te preduzetničke korake, da kreativno razmišljaju i da pokušaju da nakon završetka studija sebe zaposle, da ako ne u svojoj firmi, onda i da kod poslodavca budu oni koji će biti kreativni, inventivni i da na taj način obogatimo to formalno obrazovanje i ovakvim inicijativama. Partneri projekta iz Evropske unije su univerziteti iz Maribora, Barija, Lisabona, Kremsa i Brightona. Predstavnik univerziteta u Bariju, Alberto Fornasari, posetio je Visoku školu strukovnih studija u Zrenjaninu gde je održao predavanje na temu od rezultata istraživanja do inovacija. Pre svega izrazio je zadovoljstvo što je univerzitet u Bariju jedan od učesnika, a potom je objasnio na koji način funkcioniše projekat u Italiji. Veoma mi je drago da sam učesnik, to je da je naš univerzitet učesnik u ovom projektu i smatramo da je vrlo zanimljivim da sami, da zajedno sa univerzitetima u Srbiji razvijamo treću misiju u Srbiji i smatram da ćemo uspeti u tome. Treću misiju u Italiji implementiramo nekih 5 godina i još uvek radimo na promeni zakonskog okvira i svih mogućih propisa koji su vezani za treću misiju, to je za implementaciju treće misije u Italiji i smatramo da je ona veoma važna misija pored prve dve, a to su obrazovanje i istraživanje. Projekat je finansiran u okviru Erasmus Plus programa Evropske unije, a nosilac projekta je Univerzitet iz Kragujevca. Pored Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja učestvuju i Zavod za intelektualnu svojinu, 3 biznis inkubatora i 1 preduzeće. U okviru radionice planirana su i predavanja predstavnika sa Univerziteta iz Beograda i Novog Sada i Lisabona.